Povodom Dana Republike Kazahstan u Kolačevoj zadužbini Ilije Kolarca u Beogradu održan je koncert pod nazivom Most među epohama etno-folklornog ansambla Turan. Svake godine 25. oktobra Kazahstan slavi Dan Republike, dan od jedinstvenog značaja jer označava prekretnicu 1990. godine kada je Kazahstan proglasio svoj suverenitet. A mi smo pitali ambasadora Republike Kazahstan u Srbiji, Madi Atamkulova, koliko je važan i značajan dan Republike Kazahstan. Thank you for the questions and dear Natalie. Today's concert is dedicated to the Republic. Hvala na pitanju. Današnji koncert je upriličen povodom nacionalnog dana Republike Kazahstan, koji se proslavlja 25. oktobra. Na taj dan je pre 33 godine, 1990. godine, Kazahstan usvojio rezoluciju o suverenitetu. Od tada smo uspeli da sagradimo naprednu i modernu državu, najveću u centralno-azijskoj ekonomiji. Što se tiče bilateralnih odnosa između Srbije i Kazahstana, mogu istaći da je Srbija naš najznačajniji partner na Balkanu. Naši ekonomski odnosi su u ulaznoj liniji i došli smo do brojke od 17 miliona dolara prošle godine. Mi razvijamo međusobne odnose najviše u sferama agrikulture, energije i transporta. Također smo veoma dobri partneri i podržavamo jedni druge u raznim međunarodnim organizacijama. Svake godine nastojimo da u Srbiji donesemo i deo Kazahstana kroz različite kulturne događaje. Ove godine smo doveli našu čuvenu grupu Turan, koja izvode našu tradicionalnu muziku. Hajde da zajedno uživamo u zvuku velikih stepa. Ansambl Turan postoji već 15 godina i smatra se biserom kazahstanske muzičke kulture, ali i muzičkim brendom čitavog turkijskog sveta. Ansambl je nastupao širom sveta i održao je preko 600 koncerata u više od 70 zemalja, u poznatim koncertnim salama, u Moskvi, Sankt Peterburgu, Njujorku, Vašingtonu, Los Angelesu, Berlinu, Kanu, Parizu i drugima. Thank you.
Biz бүгін республикамыздың күніне байланысты осы Сербияға алғаш рет келіп концертімізді. Danas smo po prvi put došli u Srbiju kako bismo priredili svečani koncert koji je posvećen Nacionalnom danu Republike Kazahstan. Ova proslava je veoma značajna za kazahstanski narod, za nas kao grupu predstavlja veliku čast i zadovoljstvo da nastupimo pred srpskom publikom. Ove godine ansambal Turan slavi svoju 15. godišnjicu postojanja. Za tih 15 prethodnih godina gostovali smo različitim zemljama sveta. Međutim, ovo je prvi put da smo posjetili Srbiju. Pošto smo po vokaciji muzičari, veoma su nas zaintrigirali narodni srpski instrumenti. Začudili smo se da su neki instrumenti veoma slični i kod nas i kod vas. I ne samo to, čak su neke intonacije i reči veoma slične. Prethodno nismo ništa znali o Srbiji, tako da nas je to veoma iznenadilo. Veoma nam se dopala srpska narodna muzika i instrumenti. Nadam se da ćemo u budućnosti obraditi neke srpske muzičke motive i da ćemo stvariti saradnju sa nekim srpskim muzičarima. Verujem da je folklor svakog naroda prepun izvorne energije i duhovnog značenja. Kada smo ovdje stigli, veoma nas je ohrabrila srdečna dobrodošlica na koju smo svuda nailazili. Veoma su nam se dopali prizori Beograda kao njihova specifična atmosfera. Puni smo utisaka i to nam daje moment da na najbolji način iskažemo naše emocije kroz muziku koju smo izveli pred ovom veoma blagodetnom srpskom publikom. Koncertu su prisustvovali Edin Đerlek, ministar za ravnomerni i regionalni razvoj vlade Republike Srbije, članovi vlade Republike Srbije, kao i ličnosti iz kulturnog i javnog života.